Isplata jednokratne novčane pomoći za više od 270.000 penzionera u Republici Srpskoj počinje sutra. Zavisno od iznosa penzije koju primaju, do subote 1. maja svima će biti isplaćeno po 50 ili 80 maraka. Sve se isplaćuje kao i penzije preko Fonda PIO. Jednokratna pomoć od 100 maraka uskoro i za socijalno ugrožene borce od 1. do 5. kategorije mlađe od 60 godina, 8 miliona maraka za samozapošljavanje nezaposlenih boraca. Svi penzioneri u Republici Srpskoj dobit će jednokratnu novčanu pomoć. Ko će dobiti 50, a ko 80 maraka, uslov će biti visina penzije isplaćena za ovaj mjesec. Cenzus je 415 maraka i 82 feninga. Nije potrebna nikakva dodatna dokumentacija, jer sve ide kao i svakog mjeseca preko Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Do 415, 80 KM, a preko 415, 50. Biće isplaćeno kako ko prima penziju, tako će primiti i ovu jednokratnu novčanu pomoć. Nismo bili raspoloženi da to dijeli i distribuira Udruženje penzionera, ovako je to daleko bolje. Vlada je sinoć na posebnoj sjednici donijela odluku da obezbijedi iznos od 18.972.920 konvertibilnih maraka za poboljšanje materijalnog položaja korisnika iz oblasti penzijsko-invalidskog osiguranja. Ovom odlukom je obuhvaćeno 270.115 korisnika. Vlada Srpske odlučila se na ovaj korak kako bi uoči vaskršnjih praznika pomogla najstarijoj populaciji. To je premijer Radovan Višković sve prenio i predsjedniku Udruženja penzionera. U januaru su penzije povećane za 3%. Nastavljen je i program besplatne banjske rehabilitacije za penzionere sa najnižim primanjima, za što je iz budžeta izdvojeno 300.000 maraka. Javni poziv za jednokratnu pomoć za socijalno ugrožene borce od 1. do 5. kategorije, mlađe od 60 godina starosti, koji je raspisan početkom ovog mjeseca, bit će okončan 5. maja. Svi oni koji ispunjavaju ove uslove treba da se jave u odjeljenje boračko-invalidske zaštite u svojim lokalnim zajednicama. Tamo će da popune zahtjev. Nastavlja se rad po javnom pozivu. On nije oročen da će svi ljudi to završiti do našeg velikog praznika, do Vaskrsa, da oni koji uspiju, koji imaju odgovorne, efikasne, funkcionalne komisije i lokalne organe uprave i to urade onako kako treba i upute ministarstvu na rešavanje, brže će biti i rješeni. Lokalne zajednice imaju obavezu da formiraju komisije. Do sada ih je formirano 46, a 28 ih već radi po ovom predmetu. Lokalne zajednice su dužne da prikupljaju podatke podnosioca zahtjeva poput podataka o prihodima ili vlasništvu nad nekretninama. Borac treba da podnese zahtjev, dostavi, mislim, broj svog žiro računa, matični, kopiju lične karte i to je sve. Znači, teret prikupljanja podataka ovih koji su potrebni da bi se izradila socijalna karta, bit će na lokalnoj zajednici. Ovdje jedan od kriterija je to je ukoliko domaćinstvo ostvaruje prihode veće od 520 maraka. Uzeta je za osnov najniža plata u Republici Srpskoj. Moraju da postoje negdje kriteriji. Ako je pojedinac u pitanju samac, onda je to 207 maraka. Taj kriterij je uzet iz razloga što borac koji ima zajedno sa učešćem u ratu 15 godina staža i više ostvaruje pravo na novčana primanja u visini najniže penzije. Najniža penzija je 207 konvertibilnih maraka. Zatim, ukoliko je vlasnik automobila skupljeg po kataloškoj vrijednosti od 6.000 maraka, ne može da ostvari pravo. Ispunjeni obrazac zahtjeva neće služiti samo za ove namjene, već i za isplatu određenih novčanih dodataka u buduće. Osnovni cilj javnog poziva za dodjelu jednokratne pomoći je da se utvrdi tačan broj socijalno ugroženih demobilisanih boraca. Veliki je broj prijavljenih za akcioni plan za samozapošljavanje boračkih kategorija. Od 1441 lica koje se prijavilo, djece poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i boraca, 1334 lica su ispunila uslove raspisanog poziva. Tako da Vlada Republike Srpske će izdvojiti za sva ova lica 10.000 konvertibilnih maraka. Vlada je prvobitno izdvojila 3 miliona, ali veliko interesovanje prevazilazi planirana sredstva za samozapošljavanje.